Šume i šumsko zemljište pokrivaju oko polovine teritorije Crne Gore, koja iznosi 14.000 kvadratnih kilometara. Po vrijednosti šumskih površina, očuvanosti, raznovrsnosti kao i uticaju na zaštitu životne sredine, crnogorske šume su među najkvalitetnijima u Evropi. Crna Gora je jedna od najšumovitijih zemalja u Evropi sa skoro 1 hektarom šuma po glavi stanovnika. Ustanovljeno je i 5 nacionalnih parkova koji pokrivaju oko 10% ukupne teritorije. Otprilike 2/3 šuma i šumskog zemljišta je u državnoj svojini, dok je ostatak u privatnom vlasništvu. Ukupne drvne zalihe u šumama Crne Gore procjenjuju se na oko 72 miliona kubnih metara. Nešto više od polovine su lišćari, a ostalo četinari. Najzastupljenije vrste drveća u Crnoj Gori su bukva, smrča, jela, crni bor i hrast. Bukva i hrast se najviše koriste kao ogrijevno drvo, dok se za drvnu industriju uglavnom koriste smrča i jela. Od mješovitih sastojina lišćara najviše su zastupljeni bukva hrast, sa ostalim lišćarima poput graba i jasena. Mješovite sastojine lišćara i četinara su najčešće bukva, smrča, jela. Za unapređenje i očuvanje genetskog potencijala šumskog drveća registrovano je 16 reprezentativnih sjemenskih objekata, a preko 2 miliona sadnica šumskog drveća se posadi svake godine. U ekološkom, ekonomskom i socijalnom smislu, šume u Crnoj Gori su najznačajniji resurs ruralnih područja. One nude značajnu ekonomsku sigurnost, obezbjeđuju potrebe za ogrijevom i građevinskim materijalom, za drvnim i nedrvnim proizvodima, te mogućnostima za rekreaciju i turizam i stvaraju osnove za razvoj preduzetništva i nova radna mjesta. Oko 30.000 osoba bavi se sakupljanjem nedrvnih šumskih proizvoda, poput ljekovitog bilja, šumskog voća i pečuraka, a registrovano je 27 preduzeća koja prerađuju ove proizvode. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja je vodeća institucija u procesima upravljanja šumskim resursima. Sektor šumarstva u ministarstvu je podijeljen na 3 odsjeka, i to odsjek za strateško planiranje, odsjek za monitoring i odsjek za inspekcijske poslove. Generalno gledano, sve aktivnosti u sektoru šumarstva su usmjerene u 3 osnovna područja, i to unapređenje konkurentnosti za preduzeće iz oblasti šumarstva i drvoprerade, unapređenje kvaliteta životne sredine i kvaliteta života, kao i diverzifikaciju ruralne ekonomije. Uprava za šume je organ državne uprave nadležan za gazdovanje šumama. Zapošljava preko 500 radnika, od toga 80 inženjera šumarstva. U organizacionom smislu podijeljene je na 15 područnih jedinica i centralnu upravu u Pljevljima. Ukupni prirast u svim šumama procjenjuje se na 1,5 miliona kubnih metara. Vlada i Uprava za šume su tokom 2007. i tokom 2008. godine izvršili sve pripreme za davanje državnih šuma na korišćenje. Nakon izvršenih priprema raspisan je tender. Godišnje oko 600.000 kubika dato je na korišćenje. Trenutno se koristi nešto manje, ali mi vjerujemo u preduzeća koja su uzela te šume na korišćenje i vjerujemo da će oni to optimalno koristiti. U okviru sektora značajna pažnja se posvećuje stalnoj edukaciji stručnih kadrova. Urađena je funkcionalna analiza institucija u sektoru šumarstva, a trenutno se radi i analiza poslovnih procesa. Pored toga, uradit će se plan stalne obuke i stručnog obrazovanja, kojim će se ojačati kapaciteti zaposlenih u državnim institucijama u sektoru šumarstva, shodno novom institucionalnom okviru, a za potrebe efikasnijeg sprovođenja mandata koje su dobili novim zakonom o šumama. U proteklom periodu donijeli smo nacionalnu šumarsku politiku i nacionalni akcioni plan protiv bespravnih aktivnosti u šumarstvu. Usvojeni su zakon o reproduktivnom materijalu šumskog drveća, zakon o divljači i lovstvu i zakon o šumama. Svi su ti dokumenti usklađeni sa važnim međunarodnim aktima iz te oblasti. U tom procesu su bili uključeni brojni međunarodni faktori i sva zainteresovana javnost. Crna Gora je aktivno uključena u ministarsku konferenciju o zaštiti šuma u Evropi, na način što je usvojila i primjenjuje koncept nacionalnog šumarskog programa. On predstavlja proces reforme šumarskog sektora u okviru kojeg se razvija i donosi niz dokumenata i realizuju aktivnosti koje su značajne za usmjeravanje reforme šumarskog sektora, kao što je jačanje kapaciteta državnih institucija. Brojni propisi i politike Evropske unije treba da se prenesu i primjene u šumarstvu, kao što je propis o plasmanu drvnih proizvoda na tržište EU, propis o ruralnom razvoju i integracije ciljeva Natura 2000 u planiranje gazdovanja šumama. Kvalitetno planiranje i informacije o resursu su preduslov za održivo gazdovanje. Tokom 2010. po prvi put je u Crnoj Gori sprovedena nacionalna inventura šuma. Rezultati ove inventure će biti dostupni do kraja 2011.
Takođe, implementiraju se i brojne aktivnosti koje podržavaju metodologije planiranja gazdovanja šumama, kako bi ovim osjetljivim resursom upravljali po najsavremenijim međunarodnim standardima. Zajednički zadatak svih građana Crne Gore je da svojim aktivnim odnosom prema šumi doprinose ostvarenju vizije crnogorskog šumarstva, da se unaprijedi postojeće stanje svih šuma, tako da ekonomske, ekološke i socijalne funkcije šuma budu izbalansirane, a održivost obezbijeđena. Da bi se ovo postiglo, pomoć smo imali od delegacije Europske unije u Crnoj Gori, vlade Velikog vojvodstva Luksemburga, Holandske razvojne organizacije, SNV i drugih međunarodnih donatora.